utorak, 22. jula, bit će održana 22. sednica Skupštine grada Smedereva. Pred odbornicima će se naći obiman dnevni red od 28 tačaka, između ostalih bit će izveštaj o radu javnih preduzeća i ustanova i fondova, čiji osnivač grad Smederevo, izbor direktora javnih preduzeća, kao i aktuelna pitanja iz oblasti poljoprivrede, saobraćaja, ali i veliki broj odluka iz nadležnosti gradskog veća. Gradonačelnica Smedereva dr. Jasna Avramović održala je sastanak sa predstavnicima reprezentativnih sindikata svih sindikalnih organizacija u javnim i javnim komunalnim preduzećima. Na sastanku je zaključeno da grad što pre formira socijalno-ekonomski savjet koji će u skladu sa zakonom pomoći regulisanju ove oblasti. U srednjim školama u Smederevu ostalo je nepopunjeno 148 mesta za obrazovne profile u okviru 4. i 3. stepena stručne spreme. Najviše slobodnih mesta, 62, u prvoj godini ima tehnička škola. U ekonomsko-trgovinskoj školi za sada su upražnjena 43 mesta, u tehnološko-tehnološkoj i poljoprivrednoj školi Despot Đurović 38, dok u gimnaziji ima 5 slobodnih mesta. Ukoliko se do početka školske godine ne popune pojedina odjeljenja, pojavit će se i tehnološki višak prosvetnih radnika. U Osipaonici će u subotu biti održana 14. Bostanijada. Manifestacija ima izložbeni i takmičarski karakter, a učesnici će se takmičiti od 16 časova za najtežu i najslađu lubenicu i najveću i najslađu dinju. Proglašenje sveukupnog pobednika je u 18 sati. Domaćini očekuju goste iz Makedonije, Mađarske, a udruženje žena Pomoravske veze iz Osipaonice ugostiće 13 udruženja. Uz prigodan kulturno-umetnički program, folklor i tradicionalna jela bit će nagrađen najbolje uređen štand, najlepše domaće slatke i slane savijače i mis ovogodišnje Bostanijade. U organizaciji Fotokino kluba Smederevo i Gradske galerije savremene umetnosti ove srede u 19 časova biće otvorena 4. međunarodna izložba fotografije pod patronatom FIAP Međunarodnog saveza fotografske umetnosti, Udruženja fotografa Amerike, Međunarodnog saveza fotografa i Fotosaveza Srbije. Izložba je organizovana na 4 teme: sekcije ulica, slobodna, slobodna crno-bela i pejzaž kolor. Posetioci galerije izložbu mogu da pogledaju do 3. avgusta ove godine. Smederevski vajar Zoran Kuzmanović autor je spomenika Gavrilu Principu koji je otkriven na svečanosti u novootvorenom parku u istočnom Novom Sarajevu povodom obeležavanja stogodišnjice od sarajevskog atentata i početka Prvog svetskog rata. U prisustvu najviših predstavnika Republike Srpske i brojnih zvanica vajarski rad jednog od najznačajnijih savremenih srpskih vajara otkrio je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Među ovogodišnjim dobitnicima prestižne nagrade kapetan Miša Anastasijević u kategoriji najboljih privrednika u Podunavlju i Braničevu našao se i Miroljub Beočanin, vlasnik kompanije Tommy Trade iz Smedereva. Kompanija Tommy Trade postoji već 17 godina i odavno je lider lučkog pretovara u regionu. U organizaciji mesne zajednice Leštar i odbojkaškog kluba Tehničar na novoizgrađenom terenu za beach volej u ovoj mesnoj zajednici od 19. do 27. jula bit će održan turnir u odbojci na pesku. Turnir će se igrati u muškoj i ženskoj konkurenciji u dve starosne kategorije od 15 do 20 i preko 20 godina. Ekipe gradskih komunalnih preduzeća protekle večeri vredno su radile na uklanjanju posljedica koje je izazvalo nevreme i olujna kiša u Smederevu. U Počanskoj ulici palo je drvo na trafu, nakon čega je došlo do privremenog prekida u snabdevanju električnom energijom. Na Trgu Slobode i na centralnom gradskom trgu obrušilo se drveće i nagomilalo granje. Ekipa televizije Smederevo zabeležila je u Karađorđevoj ulici kod Raiffeisen banke kako je drvo oštetilo automobila. Na sreću, osim materijalne štete, nije bilo povređenih. U Smederevu i okolini sunčano, u prvom delu dana popodne razvoj oblaka i moguća pojava lokalnih pljuskova, maksimalna temperatura 30 stepeni.